Staropazovčanin Vladimir Uhrig bavi se stočarstvom, a pored toga obrađuje 50 jutara zemlje. Jedan je od nekoliko paora sa teritorije Staropazovačke opštine koji je izrazio interesovanje za mere IPART programa, predstavljene u maloj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi. Svašta nešto nas zanima, da ne kažem, od traktora do mehanizacije pa objekti, sve je to lepa priča i primamljiva, samo što smo mi zadnjih 20 godina ne pratimo, ne da ne pratimo, nego nemamo uslove te koje imaju u zemlje na zapadu i tako da je teško ispuniti te uslove da bi se došlo do tog IPARD fonda. U okviru programa IPARD 2 prisutnima je, pored mera 1, 3 i 7 koje se tiču investicija u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava i prerade i marketinga poljoprivrednih proizvoda i proizvoda ribarstva, kao i ulaganja u ruralnu ekonomiju, predstavljen način funkcionisanja pomenutog programa. Sam način aplikacije za IPARD je, da kažemo, dosta zahtevan, tako da su niz tehničkih pitanja na koji način se aplicira, da li može ova oprema, znači šta je sadržaj IPARD postica i kako aplicirati, bile bi dve najčešće grupe pitanja. U Odeljenju za poljoprivredu, koje je i organizator predavanja, ističu da je edukacija poljoprivrednika na ovu temu izuzetno značajna, jer im se pruža jedinstvena prilika za konkurisanje za sredstva predpristupnih fondova. Odeljenje za poljoprivredu trudi se u svim segmentima da izađu susret poljoprivrednicima, da ih upoznaje sa izmenama koje se dešavaju po zakonima, po uredbama i pravilnicima i pomaže im, upoznaje ih sa novim konkursima i pravilnicima po kojima može da ostvari sredstva za subvencije opreme koju nabavljaju. U budžetu ove sremske opštine za program poljoprivrede i ruralnog razvoja za ovu godinu izdvojeno je preko 20 miliona dinara.